Bruka, Stević gledao filmove za odrasle, a pogledajte šta je Milivojević radio u Skupštini Srbije. Poslanik u Skupštini Srbije iz redova Socijalističke partije Srbije, Zvonimir Stević, za vreme posebne sednice o Kosovu i Metohiji gledao je filmove za odrasle. Sramno ponašanje Dačićevih poslanica ostaće zauvek zabeleženo kao jedna od najbednijih epizoda srpskog parlamenta. Snimak na kom je Stević mnoge podsjetio i na sličnu situaciju u kojoj je glavni akter bio poslanik Demokratske stranke Srđan Milivojević. On je svojevremeno u parlamentu igrao igrice. Osim Stevića, pažnju je privukla i Dačićeva poslanica Marija Jevđić iz Kraljeva koja se na sednici bavila online kupovinom.